إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، cijenjena braćo, kao što ste čuli u najavi, večeras ćemo uz Allahovu subhanahu wa ta'ala pomoć progovoriti nekoliko riječi na temu povratak milostivom. Kao što je običaj, i ovaj put ćemo na samom početku spomenuti razloge zbog kojih govorimo na ovu temu. Zasigurno jednu veliku i za sve nas bitnu tematiku. Zašto govor o povratku milostivom i zašto govor o pokajanju? Mnogo je faktora koji su me ponukali da govorim o ovoj tematici, pokušat ću spomenuti neke od njih. Prvi, možda i najbitniji razlog koji me ponukao da govorim o ovoj temi jeste što velik broj muslimana, bez izuzetka, da li to bili oni koji praktikuju islam u svakodnevnom životu ili oni koji ne praktikuju islam u svom svakodnevnom životu, imaju dosta pogrešnih ubjeđenja i vizija kada je u pitanju povratak Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa ćemo naći jednu veliku skupinu ljudi koji misle da je dovoljno to što svojom vanjštinom pokazuju da su muslimani, da ne trebaju da slušaju ništa na ovu temu. Znači, konkretno, braćo moja draga, mislim na nas. Velik broj ljudi koji praktikuju islam u svakodnevnom životu i svojom vanjštinom su pokazali pripadnost islamu, misle da ne trebaju slušati ništa na ovu temu. Nažalost, to je neispravno ubjeđenje, ubjeđenje koje je u koliziji i kontradiktornosti sa velikim brojem kuransko-hadijskih tekstova. S druge strane, nažalost, kažemo da je to ubjeđenje i tekako prošireno kod velikog broja ljudi. Da spomenimo samo neke argumente koji su u koliziji sa ovim ubjeđenjem. To jest da imamo skupine ljudi ili nas konkretno ovdje da mislimo da ne trebamo slušati ili učiti ništa o ovoj temi povratak milostivom ili pokajanje. Pa, na primjer, to je u koliziji kontradiktornosti sa riječima Allaha subhanahu wa ta'ala: وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. I svi se Allahu pokajte, o vjernici, da biste postigli ono što želite. Poslušajte ovaj kuranski ajet. Spomenut ćemo tri anegdote koje se vežu za ovaj kuranski ajet. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: i svi se Allahu pokajte, o vjernici, da biste postigli ono što želite. Prva stvar, kome Allah subhanahu wa ta'ala naređuje ovdje pokajanje? Naređuje svima. Svim vjernicima Allah subhanahu wa ta'ala naređuje pokajanje bez izuzetka. Odmah vidimo u startu da ono ubjeđenje koje smo spomenuli na početku da je u kontradiktornosti i koliziji sa ovim kuranskim ajetom. Jer Allah subhanahu wa ta'ala, stvoritelj zemlje i nebesa, onaj koji poznaje najbolje njegove robove, poziva sve vjernike da se pokaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Druga anegdota jeste: koga Allah subhanahu wa ta'ala poziva u ovom kuranskom ajetu na pokajanje? Mu'mine, vjernike. وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ. Svi se pokajte Allahu, o mu'mini, o vjernici. Kod nas preovladava ubjeđenje da se Allahu trebaju kajati oni koji su veliki griješnici. Mi dosta puta sebe ne smatramo da smo u toj grupi. Hvala Allahu kad nismo. Ali to ne znači, ako nismo u toj grupi, da ne treba da se kajimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer Allah dželle šanuhu, kome ovdje naređuje povratak, naređuje mu'minima.
Allah Đelešanu je mogao kazati pokajte se o griješnici. Ali Allah Đelešanu poziva mu'mine da se pokaju. I zadnja stvar, treća anegdota jeste da Allah Đelešanu uspjeh i na ovom i na onom svijetu veže za pokajanje pa kaže la'allakum tuflihun. Da biste postigli ono što želite, o vjernici, svi se Allahu pokajte da biste postigli ono što želite. Također, takvo ubjeđenje koje zasigurno treba liječiti u koliziji je sa riječima Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam koje je zabilježio imam et-Tirmizi od Enesa radijallahu ta'ala anhu. Sa dobrim lancem prenosilaca da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam kazao kullu bani Adame khatta'un. وَخَيْرُ الْخَطَّئِينَ تَوَّابُونَ. Svi sinovi Ademovi, svi njegovi potomci griješi. Svi. Pogledajte ovog izraza Allahovog poslanika. Ne izuzima ni jednog insana, već kaže svi Allahovi robovi, svi sinovi Ademovi griješi. A najbolji griješnici su oni koji se kaju. Ovo je, braćo moja draga, samo jedan razlog koji me ponukao da govorim o ovoj tematici i mislim da nema drugog razloga da bi to bilo dovoljno da govorimo o tome. Jer dosta puta mi sebi damo za pravo da se smatramo da smo na nekom visokom nivou i da ne trebamo razmišljati o pokajanju i povratku milostivom Allahu subhanahu wa ta'ala. Također, mnogo je drugih razloga, njih ćemo pokušati spomenuti ukratko. Također od razloga koji se mogu spomenuti kao nešto što je mene ponukalo da govorim o ovoj temi, da dosta ljudi ima pogrešna ubjeđenja kada je u pitanju povratak Allahu. Pa naći ćemo dosta ljudi da odgađaju povratak Allahu subhanahu wa ta'ala iz razno raznih neopravdavajućih razloga. Pa neko odgađa pokajanje zbog starosti, u smislu čeka starost pa da se pokaje. Neko odgađa pokajanje zato što se stidi ljudi, a neko opet odgađa pokajanje, povratak Allahu subhanahu wa ta'ala. Zašto? Zato što daje prednost haturu i interesu ljudi nad interesu Allaha subhanahu wa ta'ala. Također, velik broj ljudi odgađa svoje pokajanje zato što ne zna uvjete koji se uvjetuju da bi teuba, pokajanje, povratak milostivom bili primljeni kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Također, dosta ljudi ne zna napraviti razliku između iskrenog i lažnog povratka. A to ćete vidjeti ako Boga najbolje na primjeru kojeg ćemo nakon kraćeg vremena ako Boga spomenuti. Također, od faktora koji su me ponukali da govorim o ovoj tematici jeste, braću moja draga, težina vremena u kojem živimo. Pogledamo li, braću moja draga, oko nas, vidjet ćemo na svakom koraku grijehe. Vidjet ćemo na svakom koraku iskušenja i vidjet ćemo na svakom koraku smutnju u kojoj je teško se snaći osim onima koji se čiste od grijeha i na taj način se čuvaju iskušenja, fitne i smutnje. Također, od pogrešnih ubjeđenja koja su zasigurno i tekako prisutna kod velikog broja muslimana, a vežu se za ovo poglavlje, jeste da ljudi odgađaju povratak Allahu subhanahu wa ta'ala zbog mnoštva grijeha. Pa ćemo naći velik broj ljudi, kada ga pozoveš na pokajanje, na teubu, on to opravdava, ostavljanje teube opravdava mnoštvom grijeha koje on ima pri sebi. A poslušajte kako Allah subhanahu wa ta'ala odgovara na takvo ubjeđenje, odnosno trebali bi da znamo da je to samo jedna zamka šeitana u koju se nažalost upecalo velik broj ljudi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَتُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, reci, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahovu milost, Allah će sigurno sve grijehe oprostiti, on doista mnogo prašta i on je milostiv. Pogledajte kako Allah subhanahu wa ta'ala poziva na početku ovog kuranskog ajeta
one ljude koji su napravili nepravdu ili učinili nepravdu prema sebi, to jest griješili su, da se pokaju, da je Allah subhanahu wa ta'ala taj koji prašta sve grijehe. Zato iz ovog segmenta i ovog načela islamskog vidimo veličinu Allahove milosti prema njegovim robovima. Zašto? Zato što Allah subhanahu wa ta'ala je ostavio vrata teube i pokajanja za sve njegove robove. Pogledajte vjeru islam, kako je to potpuna i savršena vjera, da dozvoljava čovjeku koji je cijeli život proveo u kufru, nevjerstvu, grijesima, zabludi, dalaletu, da se može pokajati i da može okrenuti novu stranicu u svome životu. Da ne dužimo sa ovim razlozima koji su po meni i tekako bitna stvar da se spomeni, počet ćemo sa ovim našim druženjem koje, ako Bog da, će potrajati i sljedeći sedmici. Jer nemoguće je bilo, bar tako sam ja vidio, da sve što se ima kazati o ovoj temi se kaže u jednom sjelu. Pa ćemo, nakon ovog kraćeg uvoda, spomenuti neke argumente, braću moja draga, koji ukazuju na obaveznost pokajanja. Da bi razbili te naše predrasude da smo mi ti koji ne trebaju da se kaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Zbog naše vanjštine ili zbog onoga što praktikujemo od Islama. Da vidimo da je teuba, pokajanje, povratak Allahu nešto što je obavezno svim muslimanima. Mnogo argumenta koji ukazuju na to spomenut ćemo ukratko neki. Prvo ajet kojeg smo malo prije citirali, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَتُوبُ إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ. I svi se Allahu pokajte, o vjernici. Ovdje vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala poziva sve vjernike na teubu, na pokajanje. S druge strane, vidimo da je to naredbena forma. Na početku ovog kuranskog ajeta Allah dželešanu kaže وَتُوبُ إِلَى اللَّهِ. Pokajte se Allahu, svi o vjernici. A poznato je u šerijatu kada neka stvar dođe u naredbenoj formi da je ona obaveza, osim ako dođe neka druga, znači neki drugi tekst koji ublažava tu naredbu, da je spusti na nivo neke pohvalne stvari. Također od argumenata koji ukazuju na obaveznost pokajanja, povratka Allahu subhanahu wa ta'ala, jesu riječi Allaha subhanahu wa ta'ala gdje kaže Ja eyyuhalladine amenu Tubu ila Allahi teubetan nasuha. Asa rabbukum en yukeffira ankum sejiatikum. Wa yudhilakum džennatin teđri min tahtiha l'enhar. O vi koji vjerujete, učinite pokajanje. Pokajte se Allahu iskrenim pokajanjem. Da bi gospodar vaš preko ružnih postupaka vaših prešao i da bi vas u džennetske bašće kroz koje će rijeke teći uveo. Poslušajte ovaj primjer koji pojašnjaje šta znači iskreno pokajanje. Odnosno, pojašnjaje šta znači neiskreno pokajanje. Allah Dželešanu nas u ovom ajetu poziva pa kaže Ja ejuhel ledine amenu tubu ila Allahi teubeten nasuha. O vjernici, pokajte se Allahu iskrenim pokajanjem. Prenosi se od Ammara. Mansura ibn Ammara, rahmetullahi alihi. Mansur ibn Ammar, rahmetullahi alihi, pripovijeda kako je imao jednog prijatelja, velikog prijatelja, koji je bio izrazito pobožan. Pa je se desilo da nije tog svog prijatelja vidio nekoliko dana, pa se zabrinuo za njega i otišao je da ga traži kod njegove kući. Kada je zatražio dozvolu za ulazak, izišla je njegova kćerka i kazala je da je njegov prijatelj veoma mnogo bolestan. Pa je zatražio dozvolu da uđe, da ga obiđe, pa je ušao. Kada je ušao, zatekao je tog svog prijatelja na sred kući, na krevetu kako leži, i nastupile su mu smrtne muke. Kaže on tom svom prijatelju u tim teškim momentima, reci la ilaha illallah. Poznato je da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem podsticao kada nekome nastupe smrtne muke da se podstakni na izgovaranje šehadeta. Pa je čovjek pao u nesvijest. Pa kada je došao sebi, ovaj Mansur ibn Ammar poziva ga drugi put pa kaže reci la ilaha illallah. Pa je otvorio svoje oči u tim teškim momentima pa kaže ja ne mogu izgovoriti te riječi. Kaže, pa se začudio ovaj Mansur, pa kaže kako ne možeš izgovoriti,
a ti si poznat po svom ibadetu, po svom pridržavanju za islam, po svojoj dobroti. Kaže, jeste. Ja sam bio poznat po tome, ali znaj da sam ja to radio radi ljudi. Da bi me ljudi vidjeli, a nisam to radio radi Allaha subhanahu wa ta'ala. I onda on počinje svoju priču. Kaže, kao što znaš, ja sam bio pobožan. Takav sam bio vanjštini. Ali kada bi se vraćao kući, ja sam činio razvrat i grijehe. Pa me Allah subhanahu wa ta'ala jedne prilike iskušao da sam se razbolio. Pa sam zatražio od svoje čerke da mi donese mushaf. Pa sam uzeo, učio sam u mushafu. Nakon toga obratio sam se Allahu subhanahu wa ta'ala dovom govoreći: o gospodaru, tako ti svetosti ovog tvog govora, izliječi me, neću više činiti ono što sam činio. To jest, bit ću dobar i pred narodom, bit ću dobar i kod kući. Kaži, pa mi Allah subhanahu wa ta'ala izliječio. Ali ja sam zaboravio obećanje koje sam dao. Pa je prošao jedan određeni vremenski period, pa sam se opet razbolio na isti način. Pa sam opet pozvao svoju kćerku, zatražio mushaf, učio sam nešto od Kur'ana, nakon toga sam podigao svoje ruke i uputio dovu Allahu subhanahu wa ta'ala riječima: o gospodaru, tako ti svetosti ovog govora, izliječi me, neću činiti ono što sam prija činio. Kaže, pa me Allah subhanahu wa ta'ala ponovo izliječio. Kaže, pa sam opet zaboravio na obećanje koje sam dao Allahu subhanahu wa ta'ala, pa sam se vratio starom načinu življenja i sada sam se ponovo razbolio. Pa sam opet zatražio od svojih čirke da mi donese mushaf. Kada mi je donijela mushaf, nisam mogao vidjeti ni jednog harfa u mushaf. Pa sam znao da se Allah subhanahu wa ta'ala rasrdio na mene. Čuo sam glas, ne znajući ko govori, gdje kaže: zar se ne stidiš? Kada si bolestan obećaješ, a kada ozdraviš pronevjeriš svoje obećanje. Pa kaže Mansur ibn Ammar, pa sam se okrenuo da iziđem iz kuće. Kada sam došao do vrata, čuo sam glas njegove porodice gdje kaže: on je preselio. Pogledajte, braćo moja draga, šta znači iskreno, odnosno šta znači neiskreno pokajanje Allahu subhanahu wa ta'ala. Također, ubjeđenje koje smo spominjali da smo mi ti koji ne treba da se kajemo zbog naše vanjštine i našeg pridržavanja za islam, u kolizije sa riječima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a te riječi također ukazuju na obaveznost pokajanja svim ljudima. U hadisu koji je zabilježio imam Muslim od ashaba koji se zove El-Egar ibn Jesar El-Muzeni rahmetu radijallahu ta'ala anhu, da je kazao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: ja ejuhan nas, tubu ila Allahi wastagfiruh, fa inni atubu fil yawmi 100 marra. O ljudi, pokajte se Allahu i tražite od njega oprost. Ja se zaista pokajem Allahu u toku svakog dana 100 puta. Allahov poslanik, Allahov miljenik, najodabranija osoba koja je ikada kročila zemljom, kajala se u toku jednog dana 100 puta. Osoba koju Allah subhanahu wa ta'ala opisuje riječima u suri Feth: inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Da bi ti Allah oprostio i prijašnje i kasnije krivice. Božijem poslaniku su oprošteni i prijašnji i kasniji grijesi, pa je činio istigfar i teubu u toku jednog dana 100 puta. Braćo moja draga, ako se on kajao 100 puta, koliko bi se mi trebali kajati u toku jednog dana? To gledajući samo aspekta kolika je razlika između nas i Allahovog poslanika. S druge strane, kolika je razlika između vremena u kojem je živio Allahov poslanik i vremena u kojem mi živimo. Tek tada će nam biti jasno koliko bi se mi trebali kajati. U hadisu koji je zabilježio imam Ebu Davud ibn Mađe od Abdullah ibn Umara sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kao što je to potvrdio Šejh Albani radijallahu rahmetullahi alejhi, kaže ibn Umar: inna kunna lana'uddu li rasulillahi sallallahu alejhi ve selleme fil majlisi al-wahid
مئة مرة رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. Kaže Abdullah ibn Umar, mi smo znali nabrojati Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam u jednom sjelu stotinu puta da bi kazao Rabbi gfirli wa tuba alej inneke ente tawabur rahim, o gospodaru oprosti mi, zaista ti praštaš i ti si milostiv. Stotinu puta, braćo moja draga, u jednom sjelu bi učio ovu dovu. A mi, šta mi radimo u toku naših sjela stotinu puta? Mi stotinu ljudi istjeramo iz vjere Islama u jednom sjelu, a ponekad i više, pošto se nerijetko dešava da kompletan narod izvedemo iz vjere Islama. Zbog skučenosti s vremenom, zadovoljit ćemo se sa ovim argumentima koji nedvosmisleno ukazuju na obaveznost pokajanja za sve ljude bez razlike kojim sloju i staležu pripadali. Nakon ovog dijela našeg druženja, prelazimo na jedan drugi dio, a to je, pokušat ćemo do kraja našeg druženja da spomenimo neke vrijednosti, braćo moja draga, koje se obećaju povratnicima Allahu subhanahu wa ta'ala i onima koji se kaju. Zašto to? S ciljem, ne bi li se u našim srcima pojavila želja za pokajanjem, za povratkom Allahu subhanahu wa ta'ala, želja za ostavljanjem grijeha i želja za ostavljanjem loših osobina koje mi svi sigurno imamo pri sebi. Ne bi li na taj način mi potpali u onu grupu kojoj se obećaju te velike nagrade koje ćete, ako Bog da, svi vi čuti. Prva stvar jeste, braćo moja draga, da je u povratku Allahu subhanahu wa ta'ala i teubi pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovom poslaniku. Jer vidjeli ste kuranske ajete u kojima se naređuje svim vjernicima da se pokaju. Ako se čovjek pokori tome, on je pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, a znamo, braćo moja draga, da je svaki hajr i svaka sreća i svaki bereket i blagoslov u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, a svaka nesreća i svako zlo u nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَنْ يُتِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. Oni koji se pokori Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovom poslaniku zaista su uspjeli. Povrh ovi koristi, postoji mnoge druge koristi, spomenut ćemo neke od njih. Prva od tih koristi, braćo moja draga, čovjek povratkom Allahu subhanahu wa ta'ala, pokajanjem Allahu subhanahu wa ta'ala, potpada pod skupinu Allahovih miljenika, onih koji Allah subhanahu wa ta'ala voli. Zamislite, braćo moja draga, kako je samo to velika nagrada, da čovjek još na dunjaluku dok živi može učiniti djelo zbog kojeg će ga zavoliti uzvišeni Allah dželle dželaluhu iznad sedam nebesa. Zar to nije velika nagrada? Zamislite da neko od ovodunjalučkih velikana, pod navodnim znacima, kaže, ja ću voljeti sve one koji budu tog i tog svojstva, kako bi se ljudi natjecali da budu od oni koje taj čovjek voli, a on je samo jedan Allahov rob. Kako je onda biti u skupini ljudi koji voli Allah subhanahu wa ta'ala? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allahe yuhibbu at-tawabine wa yuhibbu al-mutatahhirin. Zaista Allah voli one koji se mnogo i često kaju i one koji se mnogo i često čiste. Ova riječ čiste obuhvata čišćenje od stvarnih nečistoća i od duševnih, kao što su grijesi ili neke loše osobine. Zato kažemo, blagoli se onima koji potpadnu pod ovu skupinu da ih voli Allah subhanahu wa ta'ala, a teško li se onima koji prezire i mrzi uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Poslušajte, braćo moja draga, sljedeću priču koju je zabilježio Imam ibn Kudame rahmetullahi alihi u poznatoj svojoj knjizi Et-Tawabin ili Et-Tawabun, pokajnici. Glavni junak ove priče se zove Jusuf ibn Husayn. Kaže, bio sam jedne prilike sa svojim jednim prijateljem koji se zvao Zennun el-Masri na obali jednog jezera, pa smo vidjeli jednog velikog akrepa. Vidjeli smo ga kako kruži obalom. Pa je izišla kornjača iz jezera,
pa se on popeo na leđa kornjači i kornjača je odnijela Akrepa na drugu stranu jezera. Pa sam, kaže Jusuf, rekao svom prijatelju Zemnunu, ovdje postoji nešto čudno, hajde da slijedimo ovog Akrepa. Kaže, pa su otišli na drugu stranu, pa su slijedili tog Akrepa. Taj izrazito veliki Akrep zaputio se prema jednom čovjeku koji je spavao, a bio je pijan. Na njegovim ležima, na njegovim prsima ležala je velika zmija. Kaže Jusuf, pa je ovaj Akrep otišao na prsa tog pijanca, pa se obračunao sa zmijom, pa je ta zmija otišla. Pošto je bio izrazito velik, primorao je zmiju da ode sa tog čovjeka. Kaže Jusuf, pa se vratio Akrep na obalu, uzjahao ponovo kornjaču i vratio se na drugu stranu. Pa smo se mi, on i Zenun vratili kod tog pijanca, kaže, pa smo ga probudili. Pa mu je Zenun ispričao ono što se desilo, pa kaže ovaj pijanac, la ilaha illallah, kako me Allah čuvao, a ja sam nepokoran njemu. Ja sam bio pijan, pa kako Allah Đerlešanu čuva svoje pokorni robove. Pa je čovjek otišao i pokajao se za grijehe koji je do tada činio. Također, od koristi koji proizilazi iz povratka milostivom Allahu subhanahu wa ta'ala, iz teube pokajanja, jeste da čovjek na taj način potpada u grupu oni kojima se Allah subhanahu wa ta'ala raduje. I to ne malom radošću, raduje se velikom radošću, braćo moja draga. Pogledajte kako smo mi, miskini, siromasi, ovodunjalučki prolaznici, počašćeni od Allaha subhanahu wa ta'ala, da možemo svojim dijelima izazvati Allahovu radost. Da mi, ovodunjalučki prolaznici, možemo izazvati Allahovu subhanahu wa ta'ala radost. U hadisu koji je zabilježio ima Muslim, hadis koji je poznat svima nama, od Enesa radijallahu ta'ala anhu stoji da je kazao Allahov poslanik, Allah se više obraduje povratku svoga roba koji se pokaje. Pogledajte, Allah se više obraduje. Allah se više obraduje povratku svoga roba koji se pokaje nego što bi to učinio neko od vas kada bi putovao na devi kroz pustinju i izgubije, a na njoj sva hrana i voda. Pa je dugo traži i izgubivši svaku nadu da će je pronaći, legao u hlad drveta da se odmori. Izgubivši nadu da će je naći, odjedan put ugleda svoju devu u neposrednoj blizini. Kako mirno stoji, te odmah skoči i uhvati je i od silne radosti uzvikne, Bože moj, ti si moj rob, ja sam tvoj gospodar, pogriješivši od jačine radosti. Pogledajte, braćo moja draga, kolika je jačina radosti ovog insana. Mi smo dosta puta slušali ovaj hadis, ali je malo onih koji su se zaustavili kod pouka i poruka ovog hadisa. Zamislite, braćo moja draga, nekada kada ste u teškoj situaciji, pa kada čovjeku dođe izlaz, kako se čovjek lijepo i lagodno osjeća. A ovdje u ovom slučaju, ovom čovjeku je prijetila 100% smrt. U pustinji bez vode i bez hrane, čovjek je osuđen na smrt. Zamislite kakva je radost tog čovjeka da je toliko pogriješio da je izgovorio riječi kufra. Zbog kojih neće inšala biti pitan zato što je to kazao u neznanju. Ali je toliko pogriješio da je rekao riječi kufra. A Allah subhanahu wa ta'ala se više obraduje povratku njegovih robova njemu od radosti ovog čovjeka koji je našao svoju jahalicu u ovakvom teškom stanju. Braćo moja draga, jesmo li ikada razmišljali i da li smo svjesni veličini Allahove milosti i ljubavi prema njegovim robovima? Pogledajte samo jedan primjer. Da li bi majka nekog od nas mogla da gleda svoje dijete u vatri ili da ga ona baci u vatru? Zasigurno ne bi, iako mi živimo u vremenu kada velik broj majki i očeva direktno ili indirektno svoju djecu guraju u vatru džehennema. Ali osnova je da majka ne može gledati svoje dijete da se pati. A treba da znamo da je ljubav Allaha subhanahu wa ta'ala prema njegovim robovima
veća od ljubavi majke prema njenom djetu. U hadisu kojeg je zabilježio ima Muslim od Omera radijallahu ta'ala anhu stoji da je kazao Omer, jedne prilike su Božijem poslaniku dovedeni robovi, roblje, zarobljenici. Među tim robovima je bila jedna žena koja je tražila svoje dijete, pa kada ga je našla i ugledala, prigrlila je svoje dijete, uza se i zadojila ga. A tu je gledao Božji poslanik i njegovi ashabi, pa kaže Allahu poslanik, etaraune hadihi el mar'ate tarihaten waladaha finnar. Šta vi mislite, da li bi ova žena ikada bacila svoje dijete u vatru? Kako je to, braćo moja draga, slikovit primjer? Kažu ashabi, o Allahu poslaniće, ona, ako bi mogla to izbjeći, nikada ne bi bacila svoje dijete u vatru. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallame, lallahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi waladiha. Allah je više milostiv prema svojim robovima od milosti ove žene prema njenom djetu. Treća korist od povratka Allahu subhanahu wa ta'ala, pokajanja Allahu subhanahu wa ta'ala, jeste da čovjek pokajanjem i povratkom Allahu subhanahu wa ta'ala čisti svoje srce od grijeha. Čisti ga od kopreni koja bi mogla da prekrije njegovo srce ako se ne bude redovno kajao i ako ne bude redovno čistio svoje srce. Braćo moja draga, grijesi mogu tako preplaviti čovjekovo srce do te mjeri da čovjek ne može razlikovati istinu od neistine, niti dobro od zla. I suprotno tome još više, da čovjek može zbog mnoštva grijeha doći na nivo da loše stvari, grijehe smatra dobrim stvarima, a dobre stvari smatra lošim. Primjera je toliko da ih ne treba navoditi, koliko puta su se ljudi izopačili u svojim grijesima da pozivaju u grijehe smatrajući to dobrom, a odvraćaju od dobra smatrajući da je to zlo. U hadisu koji ga zabilježi imam At-Tirmizi, Ibn Mađe, Ahmed od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu stoji da je kazao Allahov poslanik, čovjek kada počine grijeh, pojavi se na njegovom srcu crna tačka. Pa ako se pokaje i povrati Allahu subhanahu wa ta'ala, njegovo srce se izglača, očisti se. A ako se ne pokaje, to se povećava sve dok to ne preplavi njegovo srce, a to je Ar-Ran, kojeg Allah subhanahu wa ta'ala spominje u suri Mutaffifin, gdje kaže kella bel rane ala kulubihim ma kanu yaksibun, ono što su radili prekrilo je njihova srca. Grijehe koje su činili prekrili su njihova srca do te mjeri da nisu mogli rezonovati niti razlikovati šta je dobro, šta je zlo. Zato kažemo, braću moja draga, ako svoje srce želi čistiti i sačuvati ga od kopreni koja može biti tako opasna, onda mu preporučujemo pokajanje i povratak uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Četvrta korist od povratka Allahu subhanahu wa ta'ala jeste lagodan i ugodan život još na dunjaluku. Mi smo o ovome govorili u našem predavanju kada smo govorili o ključevima halal opskrbi. Sjećate se ajeta kojeg smo spominjali u suri Nuh. Kada kaže Nuh alejhi salatu vesselam, obraćajući se svome narodu, وَكُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا. I govorio je Nuh, tražite od gospodara svoga oprost, jer on doista mnogo prašta. On će vam kišu obilatu slati i pomoći će vas i mecima i sinovima i daće vam bašće i rijeke će vam dati. Šta vam je, zašto se Allahove sile ne bojite? Pogledajte ovdje Allah subhanahu wa ta'ala obećaj onima koji se pokaju da će im slati kiše, da će ih pomoći i mecima, da će ih pomoći sinovima, da će im dati bašće kroz koje će rijeke teći. Sve su to, braćo moja draga, ovo dunjalučke koristi i ovo dunjalučki užici. Peta korist od pokajanja jeste, braćo moja draga,
korist koja zasigurno kada bi se gledala, njena veličina zaslužuje možda da bude spomenuta prije ovog, ali nema smetnje da se spomene i kao zadnja. Nešto, braćo moja draga, što ukazuje zasigurno na veličinu milosti Allaha subhanahu wa ta'ala. Nešto što ne možemo naći nigdje osim kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pogledajte, braćo moja draga, ljude i njihovo ovo dunjalučko sarađivanje i život. Vidjet ćemo kada čovjek pogriješi prema nekom insanu, da je veliki uspjeh da ti taj insan halali. Da ti samo halali, to je veliki uspjeh. A pogledajte, braćo moja draga, Allahovi subhanahu wa ta'ala svojstava koja se ne mogu naći nikod koga osim kod njega subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ne samo da prašta ljudima koji se pokaju, ne samo to, već od njegove milosti je i to da oni koji se iskreno pokaju, nakon toga povjeruju, nakon toga čine dobra djela, da će Allah subhanahu wa ta'ala njihove grijehe koji su počinili prije teube pretvoriti u dobra djela. Zamislite, odeš čovjeku i cijeli život ga udaraš, cijeli život ga vrijeđaš i na kraju dođeš, tražiš halala, on ti kaže, evo ti za svaki šamar koji si mi udario i za svaku uvredu, još ću te i nagraditi. To zato kažemo da je nemoguće naći na dunjaluku, to jedino možemo naći kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, a njegove riznice ne zna niko osim on subhanahu wa ta'ala. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Furqan, illa men tabe wa amene wa amila amelan saliha fe ulaike yubeddilu Allahu sejiatihim hasenat wa kana Allahu gafura rahima. Osim oni koji se pokaju i nakon toga vjeruju i dobra djela čini, Allah će njihova loša djela u dobra pretvoriti, a Allah prašta i samilostan je. Pogledajte Allahovi milosti. Onaj ko se pokaje, nakon toga nastavi vjerovati, činiti dobra djela, Allah subhanahu wa ta'ala njegova loša djela će pretvoriti u dobra djela. Dolazi čovjek jednom poznatom islamskom pobožnjaku, Ibrahim ibn Edhemu. Kaže mu, ja sam veliki griješnik, savjetuj me kako da ostavim grijehe, jer ne mogu nikako da se pokajem. Kaže Ibrahim ibn Edhem, savjetujem te sa 5 savjeta. Kaže, daj prvi. Kaže, ako želiš griješiti Allahu subhanahu wa ta'ala, nemoj da jedeš njegovu nafaku. Kaže čovjek, la ilaha illallah. Pa čiju nafaku da jedim ako ne jedim Allahovu subhanahu wa ta'ala nafaku? Kaže, ako želiš griješiti, nemoj jest Allahovu nafaku. Zar se ne stidiš? On ti svakodnevno daje obskrbu, on te obskrbljuje, a ti si mu nepokoran. Čovjek odmahuje glavom, kaže, daj drugu, ali nije li nešto lakši? Kaže, ako želiš griješiti Allahu subhanahu wa ta'ala, nemoj to činiti na njegovoj zemlji. Kaže, čovjek, pa gdje da griješim? Ako neću na Allahovoj zemlji, pa kako se, kaže, ne stidiš? Prvo, Allah te obskrbljuje. Drugo, živiš na njegovoj zemlji i griješiš. Kaže, daj treći. Kaže, ako želiš griješit, skloni se na mjesto gdje te Allah ne vidi. Kako, kaže, da se sklonim od Allaha subhanahu wa ta'ala, kad on vidi na svakom mjestu, a ne obuzima ga ni drijemež ni san, uvijek je budan. Kaže mu Ibrahim ibn Edhem, Allah te obskrbljuje, pa na njegovoj zemlji, pa on te vidi i opet griješiš. Kaže, daj četvrtu. Kaže, kada dođe melek smrti, da uzme tvoju dušu, kaže mu, ja nisam spreman, ja bi da malo prolongiram to, da se pokajem. Ne može, kaže, tako. Svi znamo kad dođe melek smrti, da nema, kaže, prolongiranja rokova. Onda on njemu kaže, pogledaj, Allah te obskrbljuje, pa na njegovoj zemlji, pa on te vidi i sam znaš da ne možeš odgoditi čas svoje smrti i opet griješiš. Kaže, daj petu. Kaže, kada dođu zebanije, meleki, koji kažnjavaju ljude, kada dođu da te odvedu u džehennem, ti kaže, ja ne bi, ja bi u džennet. Pa kaže, poznato je da ne mogu. Koga oni uzmu,
taj se ne može oduprijeti. Pa mu kaže Ibrahim ibn Edhem, pogledaj, Allah te obskrbljuje na njegovoj zemlji. On te vidi, ne znaš kada će ti smrt doći. Ako ti se bude propisalo da budeš od stanovnika džehennema ili ako to zaslužiš, ne možeš znači to izbjeći, pa opet griješiš. Pogledajmo, braćo moja draga, kako su ovi ljudi jedni druge savjetovali. Priča Ebu Hišam rahmetullahi alihi da je jedne prilike putovao brodom. Ovo sve navodimo, braćo moja draga, da vidimo kako su ti ljudi imali pri sebi strah od Allaha. Dovoljno je bilo da ih čovjek samo malo probudi pa da se vrati Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovaj Ebu Hišam rahmetullahi alihi kaže, putovao sam jedne prilike brodom, pa se na brod ukrcao čovjek koji je imao robinju. Pa kada smo krenuli putovati, oni su stavili sofru da jedu. Pa su mene pozvali da jedem sa njima, pa sam jeo. Pa nakon što su završili, vlasnik robinje kaže, ponesi muzički instrument, ponesi frulu, ponesi nešto, gitaru. Kaže svojoj robinji, zapjevaj nam. Pa je ona nešto pjevala, pa u jednom momentu obraća se ovom Ebu Hišamu, kaže, znaš li ti pjevat? Kaže, on znam. Znam nešto bolje od toga. Šta je, kaže ovaj čovjek se začudio, šta ti znaš bolje od ovoga, kako je ovo lijepo? Kaže, e'udhu billahi mine šeitanir rađim, bismillahir rahmanir rahim. Ide šemsu kuvirat, wa ide nuđumun kederat, wa ide l'đibalu sujirat, wa ide l'išaru uttilat, wa ide l'vuhušu huširat, wa ide l'biharu suđirat, wa ide l'nufusu zuviđat, wa ide l'mau'udetu suilat, bi eji zembin kutilat, وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ. Kada sunce sjaj izgubi, i kada zvijezde popadaju, i kada se planine pokrenu, i kada steune kamile bez pastira ostanu. Toliko vrijedan imetak steune kamile bez pastira. Zašto? Svako se zabrinuo za sebe, kijametski dan nastupa. I kada se divlje životinje saberu, i kada se mora vatrom napuni, i kada se duše s tijelima spoji, i kada živa sahranjena djevojčica bude upitana zbog kakvog grijeha je ubijena, i kada se knjige podijeli. Kada je ovaj Ebu Hišam proučio ovaj kuranski ajet, fe ide suhufu nuširat, kada se knjige na sudnjem danu podijeli, kaže ovaj čovjek, stop, dobro je. Prvo što je rekao, kaže svojoj robinji, slobodna si. Odma, iz istog momenta pokajanje, slobodna si. Obraća se Ebu Hišamu, kaže, je li misliš da bi Allah uslišao moje pokajanje ako se pokajem? Kaže, da, ako se iskreno pokaješ, jer Allah Đelešanu kaže, inna Allahe yuhibbu tawabine wa yuhibbu mutatahirin. Allah voli oni koji se često kaju i oni koji se često čiste. Pa se čovjek pokajao od grijeha koji je činio. Pogledajte, braćo moja draga, zbog samo pola suri koja mu je proučena, čovjek se pokajao. Postavlja se pitanje, braćo moja draga, da li mi razmišljamo onim kuranskim ajetima? Da li smo se ikada zaustavili kod onog ajeta wa idha suhufu nushirat, i kada se knjige podijeli? Da li smo razmišljali šta ćemo mi pročitati na sudnjem danu iz naše knjige? A znamo da ćemo i mi čitati, jer Allah Đelešanu kaže, kada govori o sudnjem danu, iqra kitabek kefa bi nefsike li jeume alejke hasiba, čitaj svoju knjigu, dovoljno ti je danas belaja to što ćeš ti račun polagati. Da li smo, braću moja draga, ikada razmišljali šta se sve nalazi u toj našoj knjizi koju ćemo mi čitati na sudnjem danu? Dosta puta se zavaramo, počinimo grije, ali nakon nekoliko dana ga zaboravimo. Znajte da taj grije meleki nisu zaboravili zapisati. Zapisanje. Registri dužine pogleda, 99 takih registara u kojima su zapisana čovjekova djela. Zato, braćo moja draga, o tim stvarima treba razmišljati i treba se za takve momente još od danas pripremati. Na kraju završit ćemo ovaj naš vaz, ovo naše druženje sa hadisem kojeg je zabilježio ima Muslim. Svima nama je taj hadis poznat.
ali ćemo ga citirati zbog predaje koja sigurno velikom broju nas nije poznata. Hadis kojeg od Božijeg poslanika sallallahu alaihi wasallame prenosi Burejde radijallahu ta'ala anhu. Hadis je vjerodostojan u Muslimovoj zbirci hadisa. Kaže, došao je Ma'iz ibnu Malik Allahovom poslaniku. Pa kaže, o Allahov poslaniće, tahirni, očisti me. Kaže Allahov poslanik, idi, pokaj se Allahu subhanahu wa ta'ala, čini istigfar. Pa je otišao ovaj ashab, ali otišao samo malo, nedaleko. Pa se ponovo vraća, pa kaže, o Allahov poslaniće, tahirni, očisti me. Kaže Allahov poslanik, idi kući, pokaj se Allahu subhanahu wa ta'ala zbog grijeha koji si počinio. Čovjek je otišao, pa se opet vraća, pa kaže, ja Rasulallah, tahirni, o Allahu poslaniće, očisti me. Kaže Allahu poslanik, idi kući i pokaj se zbog grijeha koji si počinio. Pa je otišao, pa se opet vraća po četvrti put, pa kaže, ja Rasulallah, tahirni, očisti me. Kaže Allahu poslanik, nakon četvrtog puta, od čega da te očistim? Kaže, ja sam počinio zinaluk, blud. Ovaj hadis ima razno raznih predaja, ja ću spomenuti ovu predaju koja je jedan sažetak ovog hadisa. Pa kaže Allahov poslanik, jesi li lud? A u drugim predajama stoji da je poslao izaslanike u njegovo pleme da provjere ko je Ma'iz ibn Malik. Pa su ljudi posvjedočili da je to čovjek, jedan od pjesnika, čovjek koji je inteligentan, koji je normalan, razuman. Kaže Allahov poslanik, jesi li pijan? Pa je ustao jedan od ashaba, pa je pomirisao njegova usta, pa kaže o Allahov poslaniće, ne čuje se alkohol. Pa ponovo kaže Allahov poslanik, šta si učinio? Kaže, ja sam zinalučio. Pa je Boži poslanik, sallallahu alaihi wasallame, naredio da se kamenuje. Postoje druge predaje, kako se je izvršilo kamenovanje i ko je izvršio. Ali u ovoj predaji to ne stoji. Kaže prenosioc ovog hadisa, pa je prošlo 2 ili 3 dana od pokajanja ili od ovog događaja. Pa je došao Allahu poslanik sallallahu alihi wasallame u to sjelo, sjelo ashaba, pa kaže istagfiru li Ma'iz ibn Malik, tražite od Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti Ma'izu. Pa su svi zatražili od Allaha subhanahu wa ta'ala da mu oprosti. Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alihi wasallame, لقد تاب توبة لو قسمت بين الأمة لوسعتهم. Ma'iz je se pokajao teubom koja kada bi se podijelila i razdijelila cijelom ummetu, bila bi mu dovoljna. Pogledajte, braćo moja draga, iskrenosti teube Ma'iz ibn Malika radijallahu ta'ala anhu, toliko se srčano pokajao Allahu subhanahu wa ta'ala zbog grija kojeg je počinio, do te mjeri da Allahu poslanik, najodabrani i najiskreniji Allahov rob, kaže njegova teuba kada bi se podijelila cijelom ummetu, bila bi im dovoljna. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala na kraju ovog druženja da nas učini od onih ljudi koji će biti u karavani pokajnika i povratnika Allahu subhanahu wa ta'ala. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti ovim teškim momentima. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti naše grijehe, da nam bude milostiv na sudnjem danu, da pomogne našoj braći muslimanima ma gdje bili. I na kraju, subhanake Allahumma da bihamdike, ashhadu an la ilaha illa ente, astaghfiruke wa atubu.